Sada će nam se predstaviti sportisti Sjenice. Opština Sjenica nalazi se na Peštarskoj visoravni u jugozapadnom delu Srbije na nadmorskoj visini od 1050 metara. U opštini Sjenica živi 28.000 stanovnika sa svim svojim kulturnim i nacionalnim osobenostima u izuzetno dobrim međuljudskim odnosima. Sjenica je jedan od najstarijih učesnika igara, a bogatom sportskom tradicijom, uspešnim ekipama i pojedincima i rekordnim rezultatima. Slavu ovog grada proneli su atletičari, fudbaleri, rukometaši, strelci, karatisti, šahisti, biciklisti i izvanredni smučari. Danas Sjenicu predvode reprezentativci države i učesnici letnjih i zimskih olimpijskih igara, kao i prvakinja Srbije u karateu. Sjenica je bila domaćin igara 1961. 1982. 2003. a na ovim igrama predstavljaju se sa 116 takmičara. Opština Sokolac je domaćin 48. MOSI. Krenete li iz Sarajeva prema Beogradu, Užicu ili Jadranskom moru, put vas vodi kroz Sokolac, živopisni grad u podnožju planine Romanije. Ostaci ljudskih civilizacija svedoče o raznim kulturama. Čast da u ime sportista položi svečanu obavezu pripala je dugogodišnjim učesniku na MOSI-u, igraču i kapitenu košarkaškog kluba Zlatibor iz Čajetine, Dušku Pantoviću. Alo, kolega. Gledaj malo i ovo. Sve si nam u kadar je. U ime svih sportista, učesnika 47. MOSI Čajetina 2010, izjavljujem. Obavezujemo se da ćemo se takmičiti u skladu sa pravilima sportskih disciplina i da će nam fair play i sportsko viteštvo biti u svakom trenutku na prvom mjestu. Hvala. U ime svih sudija svečanu obavezu položit će Dragan Stojanović iz Užica. Sudija 47. MOSI igara Čajetina 2010. godine izjavljujem da se obavezujemo da ćemo u potpunosti poštovati važeća pravila sportskih disciplina i doprineti da sva takmičenja proteknu u fairu, borbi i sportskom duhu. Molim gospodina Milana Stamatovića, predsjednika opštine Čajetina i predsjednika organizacionog odbora 47. MOSI Čajetina 2010 da vas pozdravi i svečano otvori igre. Poštovani učesnici 47. MOSI Čajetina 2010. uvaženi gosti, dragi prijatelji, dobrodošli na Zlatibor. Dobrodošli u opštinu Čajetina i na 47. po redu međuopštinske omladinske sportske igre. Pozdravljam vas ispred organizacionog odbora ove manifestacije i u svoje lično ime sa željom da vaš boravak na Zlatiboru i u Čajetini opravda sva vaša očekivanja. MOSI su jedinstvena manifestacija koja predstavlja pravi primjer međugranične saradnje, razvoja odnosa prijateljstva, uspostavljanje pravih vrednosti. Danas je sport potvrđena kulturna i civilizacijska vrednost, način života i veliki resurs na raspolaganju pojedincu, lokalnoj upravi i državi. Razvoj sporta u našoj opštini mi posmatramo kao bitan integralni deo ukupnog razvoja lokalne zajednice i bitan deo turističke ponude Zlatibora.
Ulaganje u sportsku infrastrukturu je uslov daljeg razvoja naše opštine. Nažalost, moram istaći da Ministarstvo omladine i sporta, kao ni drugi republički organi i institucije, nisu ovaj put prepoznali vrednost ovih igara i nisu nam izašli u susret i pomogli u njihovoj organizaciji. Ipak, zahvaljujući dugogodišnjem iskustvu organizaciji velikih takmičenja, odličnoj turističkoj ponudi Zlatibora i angažovanju opštine, javnih ustanova i preduzeća, a posebno kulturno-sportskog centra kao tehničkog organizatora, pripremili smo se sve uslove da ugodno boravite kod nas i da vam ove igre ostanu u najlepšem sećanju. Još jedno vas srdačno pozdravljam sa željom da u sportskom i fair play nadmetanju postignete najbolje moguće sportske rezultate i steknete nove prijatelje na Zlatiboru. Poštovani učesnici 47. MOSI igara Čajetina 2010. godina, uvaženi gosti, dragi prijatelji, proglašavam 47. međuopštinske omladinske sportske igre u Čajetini otvorene. Hvala još jednom i dobrodošli. Evo nas na 47. MOSI igrama na Zlatiboru, tačije Čajetina, u organizaciji. Ustanova za sport i rekreaciju iz Sjenice je dovela negde oko 116 učesnika ovih MOSI igara. Znači, imamo prijavljene ekipe u rukometu, odbojci muškoj i ženskoj, karateu, stonom tenisu, futbalu, šahu i malom futbalu. Impozantan broj naših takmičara. Organizacija solidna i nadamo se da će biti rezultata. Da, moram da naznačim da je Jasmir Kološina se takmiči sutra za boje našeg grada u bacanju kugle. Evo me na 47. MOSI igrama na Zlatiboru. Ovde je ambijent predivan, ali organizacija igara nije takva kakvu smo mi navikli da gledamo u Sjenici, Prijepolju, Priboju, Bajnoj Bašti i ostalim mestima gde tradicionalno su igre daleko bolje nego ovde, ali ne treba zameriti ljudima, ovo su prve igre. Inače, na ovim igrama sam od 1959. godine, to su bile 6 igre u Novom Pazaru, pa zatim 7 igre u Pljevljima i tako dalje. Dobro je da mladi druže i da se taj duh sportski i dalje održava na prostorima ove regije, odnosno Sandžaka i šire. Naša ekipa, mislim, ove godine da će se predstaviti veoma pozitivno. Imamo dobre fudbalere, karatiste, zatim našega olimpijca bacača i tako dalje. Sjenica bi trebala u narednom periodu da se kandiduje za jubilarne možda igre ili neke druge igre, s obzirom da Sjenica ispunjava izvanredne uslove, a ima i dobru tradiciju organizovanja sandžačkih, odnosno MOSI igara. Pa zadovoljan sam. Čini mi se da smo mi jedna od najboljih ekipa koja se predstavi na samom defileu. Ono što očekujem ja od ovih igara jeste da svi dođu kući bez povreda. Očekujem jednu fair igru, očekujem medalje, očekujem od Asmira da obori rekord MOSI igara koji je 19.47. Mislim da on ima hice za taj rezultat. Ove godine učestvujemo sa 116 takmičara, igrom prilika morat ćemo da se snalazimo, da putujemo, neki će na smeštaj da budu, neki će da putuju, jer smeštaj na Zlatiboru znate i sami da je veoma skup, ali smo smogli snage i organizovali smo se tako da svi oni takmičari koji su izrazili želju da učestvuju na ovim igrama su prisutni na ovim osim igrama. Hvala tebi, Ramo, hvala. Jedno veliko hvala što nas pratiš na svakom koraku.